Danas je završen konkurs Agencije za bezbednost saobraćaja i Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture za dodjelu zaštitnih ramova za upotrebljavani traktor. Ovu subvenciju države dobit će 3600 poljoprivrednika u Srbiji. Zahtjevi za dodjelu subvencionisanog rama za neke od modela traktora IMT koji su traktoristi upućivali do 30. novembra obrađivaće se do kraja godine. Trebalo bi ljudi koji dobiju ove subvencije da dobiju rešenje na svoju kućnu adresu. Kada dobiju ovo rešenje, naknadno će biti obavešteni gde će preuzimati ramove, a agencija će se potruditi da to bude što bliže njihovo mesto prebivališta. Na teritoriji Srbije imamo oko 350 ispitnih mesta gde će se vršiti distribucija ovih ramova. Nakon preuzimanja ramova, vlasnik traktora je obavezan da isti montira na traktor i da nakon toga izvrši ispitivanje kod ovlašćene organizacije Agencije za bezbednost saobraćaja da li ova ugradnja dobro izvršena, korektno, znači da li nije narušeno nešto na traktoru. Ova aktivnost odgovor je na ugroženu bezbjednost traktorista u saobraćaju. Ova zaštita struktura i služi da priliku prevrtanja traktora zaštiti vozača kao i putnika koji se preveze na samom traktoru. Za sad statistika kaže da u poslednje tri godine imamo u suštini konstantan broj 25-24 poginula traktorista ili putnika na traktoru. I zbog toga je u suštini ovo proizvelo da država ove godine subvencioniše ove ramove. Ideja je neka, ako ove godine bude podelio svih 3600 ramova koliko je planirano, da se to nastavi i narednih godina, bar naredne tri godine, kako samo uredba kaže. Savjet za bezbjednost saobraćaja Novog Pazara nedavno je traktoristima sa ovog područja podijelio žuta rotaciona svjetla, trouglove za obilježavanje sporih vozila i reflektujuće prsluke u cilju veće bezbjednosti učesnika u saobraćaju.